Pa Eliksir Prahovo predstavlja jednu od najvećih kompanija u istočnoj Srbiji. Mi smo u zadnjih 7-8 godina zaposlili preko 500 radnika u odnosu na rani period. Povećali smo proizvodnju nekoliko puta, a samim tim i obrt novca. Veliki broj firmi iz regiona, znači radi za Eliksir Prahovo, tako da kada sve to saberemo, možemo da kažemo da Eliksir Prahovo upošljava direktno ili indirektno par hiljada ljudi iz ovog regiona.